ja pozdravim i da zahvalim novinarima što u ovolikom broju i s ovakvim interesovanjem pratite samo pripremu ovog događaja, a tek evo došli smo do toga da sitno brojimo da za ono što očekamo već mjesecima, odnosno i više od godinu dana, da glavni događaj Evropske judo federacije ove godine za par dana kreće i kod nas. Imamo 9 takmičara na kraju, imali smo jednu povredu, to je ono što sam stalno nagoveštavao kad se ulazi u završni dio priprema, povrede su moguće, to se redovno dešava, ništa nije to neočekivano, borilački je sport i svi hodaju po jednom tankoj ivici da probaju da izvuču maksimum forme. 9 takmičara u pojedinačnoj konkurenciji, imat ćemo premijerno nastupi u mix timu, 12 mix timova učestvuje ukupno prvenstvo u Evrope, pojedinačno preko 400 takmičara, konkurencija čak neočekivano jaka za prvu godinu posle olimpijade, to moram da kažem, obično tu bude malo neki, da kažem, pad u kvalitetu, mlađe snage dolaze, neđe smo se potajno nadali da će tako da bude i ovoga puta, ali šta je tu je, stiže krem de la krem, to je prilika sve sladokusce i judo ljubitelje i iz ostalih sportova da dođu, da prate, da gledaju, jedinstvena prilika kod nas da to vide na licu mjesta uživo, mislim da će dvorana Morača biti tijesna da primi sve one koji će želeti da gledaju. Mnogo je ljudi sa strane došlo, oni prepoznaju možda čak i više značaja ovog takmičenja, tako da prilika zbilja da uživamo tih par dana u borbama. Što se tiče očekivanja, ja uvijek sam malo rezervisan oko tih očekivanja da za naše takmičare da im ne stvaramo pritisak. Jednostavno, domaćinstvo koliko daje neku prednost, isto tako zna da bude pritisak, oni mnogo dobro znaju da je judo sport trenutka, da favoriti često idu kući ne bez medalja, nego iz prvog kola ispadaju, tako da šanse su, da kažem, svakome jednaki, to je ljepota ovoga sporta. I favoritima na papiru i onima koji nisu toliko favoriti na papiru daju, da kažem, podjednake šanse, a mi ćemo se nadamo da ta domaća publika, domaći teren će da im da još jedan stepen više u motivu i u tim nekim njihovim zamislima da idu najdalje što mogu tog dana na turniru. Ako ima nekih pitanja ili nešto da... Žorko, možeš saopštiti spisak? Spisak, znači imamo 2 takmičara, u 66 kg su takmičari Jusuf Nurković i Petar Radović, u 73 Jahja Nurković, u 81 braća Gardašević, Nikola i Nebojša, u 90 Novo Raičević, preko 100 kg Slobodan Vukić, Anto Dubreta se povredio, to je ta povreda koju sam pomenuo, i u ženskoj konkurenciji Jovana Peković i Jovana Mrvaljević. I za mix tim imamo još 3 dodatna imena koji učestvuju samo kao dio tima, to su Tamara Gardašević, Ajša Nurković i Nataša Jeftić. Znači oni će budu dio tima koji čini 6 kategorija, 3 muške, 3 ženske. Tu nismo imali direktan plasman pojedinačni, ali za mix tim smo bili, da kažem, neophodno da imamo sve kategorije popunjene. Neće biti lako ni u mix timu, čak šta više teško, mnogo i teže, ali od nečega moramo da krenemo. Ko će biti muškarac, u mix timu? To ćemo sutra definisati. Od 3 takmičara, odnosno svaka kategorija, nema tu previše gužve, da vam kažem. Po 3 takmičara to ćemo dogovoriti interno ko je tu, da kaže, najspremniji, ko može da se nosi, jer dosta njih mora da participira za težu kategoriju, težinsku, što nikad nije baš neko idealno rešenje. Jesu li spremni takmičari, može li neko potajno da se nada nekoj visokom plasmanu, ne sad? Ja mislim da taj koji se ne nada potajno ne treba ne dođe na takmičenje. Sigurno se nadaju, ne potajno, nego ja vjerujem da oni žive taj san svakog dana, tako da nema tu potajnih nada, radili su dobro, trenirali su dobro, sigurno su u najbolje mogućoj formi koju mogu da budu u ovom trenutku, ispratili su određen broj olimpijskih trening kampova, radovi u klubovima, sve to nekom nivou koje trenutno smo mogli da priuštimo njima. Tako, a snove sigurno žive, treba samo da ih dosanjaju, vidjet ćemo.